Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite Dan televizije Most. Ja sam Maja Garić. Na početku da čujemo koje su obeležile današnji dan. Srbi na severu Kosova 13. dan protestuju na barikadama. Kod Krsta u Rudaru danas održa najveći protest Srba do sada. Srbi ne traže mnogo, samo ono što pripada svim civilizovanim ljudima u Evropi, rekao predsednik Aleksandar Vučić. Ako Kurti krene na barikade, to je put u lošem pravcu, kaže ministar odbrane Miloš Vučević. Srbija može da se osloni na Rusiju u pogledu situacije na Kosovu, rekao ruski ambasador u Srbiji Aleksandar Bocan Harčenko. Vreme sutra umereno oblačno, povremeno sa sunčanim intervalima. U Rudaru kod Krsta održan je veliki mirni protest Srba zbog ponašanja prištinskih vlasti, a sa skupa je poručeno da barikade neće biti uklonjene dok ne budu ispunjeni svima poznati zahtevi. Oslobađanje uhapšenih Dejana Pantića, Miljana Adžića i Slađana Trajkovića, povlačenje spiskova za hapšenje Srba, ali i specijalnih policijskih jedinica sa dugim cevima i oklopnim vozilima, uz garancije KFOR-a da te jedinice neće dolaziti na sever. Predstavnicima međunarodne zajednice Srbi su poručili da zaustave Aljbina Kurtija dok još nije kasno, jer ističu samo žele da budu svoji na svome. Barikade nisu postavljene samo zbog Dejana Pantića. On je kap koja je prelila čašu u moru jednostavnih poteza hapšenja i maltretiranja srpskog naroda, naglasio je njegov sin Predrag. Predstavnicima međunarodne zajednice, koji su, kako je rečeno, inertni i nezainteresovani, poručeno je da se ili oglase ili idu odavde. Istaknuto je i da su barikade odgovor na ono što rade Aljbin Kurti i njegova vlada. Narod je u mom ocu prepoznao sebe. Videli su da sutra na njegovom mestu mogu biti oni, njihova deca, njihovi roditelji. Zato su, kao i godinama unazad, kao poslednja neka opcija, izašli na barikade u nadi da će stati na putu političkom programu Srba na ovim prostorima. Ovo nisu barikade. Ovo su 2-3 kamiona i autobusa koje mi možemo da pomerimo. I neće biti problem da živimo zajedno. Mi smo s Albancima živjeli. I čak smo i radili, imali smo i dobro razumevanje. I ne je bilo međunacionalnih incidenata, niti sukoba, niti u Bošnjačkoj mahali, niti u gradu, niti nigde. Mi imamo problem sa vladom, koja je diskriminatorski raspoložena. Mi imamo problem sa instrumentalizacijom specijalnog tužilaštva. Sa specijalnim tužilaštvom koji goni mladiće srpske nacionalnosti koji drže srpsku zastavu na majici. Albin Kurti u Pragu pre 2 dana drži ogromnu zastavu na kojoj je nacrtana velika Albanija koja zauzima granice 4 druge države. I nikome ništa. Barikade nisu problem između srpskog i albanskog naroda. Barikade su problem između Srba i vlade Kosova. A te barikade su u njihovoj glavi. To su mentalne barikade, to su civilizacijske barikade, to su nedemokratske barikade koje oni imaju u svojoj glavi i koje ne mogu da razumeju da sa Srbima treba da se razgovara i pregovara, a ni na koji način da se oružano rešavaju konflikti. Zato smo danas zajedno. Na ovom skupu su i lekari, medicinske sestre, tehničari, advokati, sudije, profesori, studenti, poljoprivrednici, privrednici, đaci. Ovdje su i naši ugostitelji da pošaljemo poruku svetu, da pošaljemo poruku i našoj javnosti. Mi nismo nikakvi kriminalci, mi nismo teroristi, mi nismo nikakve oružane bande. Mi smo građani mirni koji hoće da žive mirno sa svojom decom na svojim vekovnim ognjištima. Građani su također poručili da su se okupili zarad dece kako bi ona mogla da žive u miru. Na skupu je ukazano i da međunarodna zajednica nije spremna da čuje probleme Srba, da ne razume ni barikade koje ukazuju na ekstremistički odnos Kurtijeve vlade, stale na Kurtijevu stranu, zaboravljajući da je on nekada uništavao njihove džipove i bacao suzavac u Skupštinu. Zato smo danas ovde, jer želimo sve ovo. Mir, lepšu budućnost za našu decu, pravo na dostojanstven život, na njihovo bezbedno odrastanje i slobodu za sve nas. Samo zajedno možemo da se suprotstavimo ovome što Kurti radi, a to je ogoljena mržnja prema svima nama. A ako je nečiji konačni cilj nakon 23 godine od završetka sukoba na Kosovu, Kosovo bez Srba,
mi možemo makar podignute glave da kažemo da smo se protiv toga borili i da se sa time nismo složili. Skupom u Rudaru šalje se jasna poruka da su Srbi u ovoj borbi jedinstveni i da samo žele da budu svoji na svome i da žive u miru. Prištini i njihovim mentorima poručuju da žele mir, ali i slobodu i da se neće predati onima koji bi da zatru sve što je srpsko. Očekujem ipak da se konačno međunarodna zajednica probudi i da razume da i ove barikade i ovaj skup i ovaj veliki broj ljudi i sve ono što radimo na demokratski način, da nije naša želja da budemo na barikadama na Svetog Nikolu, da nije naša, ja bih rekao, volja da svoje praznike provodimo na taj način, ali jeste obaveza kada nam preti egzodus, kada nam preti nasilje od strane institucija koje predvodi Albin Kurti. Imajući u vidu da međunarodnoj zajednici smetaju barikade, ali ne smeta maltretiranja Srba, želim da poručim da smo svoji na svome, da ne možemo da ćutimo na nepravdu, na prebijanje našeg naroda, da pristanemo, da tiho nestanemo sa naše zemlje. Građani su na protestu razvili srpsku zastavu dugu 250 metara, a nosili su i transparente na kojima je između ostalog pisalo: mi nismo kriminalci, to su Kurtijevi specijalci. Rode, nije ti ovo Nemačka, ovo je Srbija. Zašto smo kriminalci ako tražimo slobodu? Kurti nam preti ubistvom, a Evropa ćuti. Pravda za Dejana, Miljana i Slađana. A u oči današnjeg protesta, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je Srbima na Kosovu da će im uvek pružati podršku i da se neće kriti od velikih i moćnih u svetu, ali da će uvek biti dovoljno odgovoran da ih pozove da budu staloženi i čuvaju mir. Narodni i demokratski protest Srba sa Kosova i Metohije, i sa severa, i sa juga, i svih sredina gde Srbi na Kosovu i Metohiji žive. I Srbi ne traže mnogo, traže samo ono što pripada svim civilizovanim ljudima u Evropi, na što svi drugi imaju pravo, a samo je Srbima uskraćeno, da budu slobodni, da imaju pravo da se kreću, da idu u škole, bolnice, da čuvaju živote i perspektivu svoje deci. Traže da budu pušteni na slobodu oni koji su nepravedno, bez ikakvog razloga, uhapšeni, pritvoreni. Traže da se povuku oni koji su sa dugim cevima došli bez prava da okupiraju sever Kosova i Metohije. I traže da budu ukinute liste za hapšenje koje je prištinski režim napravio samo zato što su se Srbi politički suprotstavljali njihovom teroru. A za povratak u institucije, dakle to je nešto drugo od uklanjanja barikada, traže formiranje zajednice srpskih opština, što je bio prvi uslov u Briselskom sporazumu. Za sve to, kao predsjednik Srbije, uvek ću im pružiti podršku. Uvek ću im pružiti podršku i neću se kriti od velikih i moćnih u svetu. I kada to kažem, također ću uvijek biti dovoljno odgovoran da ih pozovem da čuvaju mir, da sačuvaju staloženost, da sačuvaju i trpeljivost i strpljenje, jer mir je u najvećem interesu Srba i Srbije i našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Živeo srpski narod na Kosovu i Metohiji, živela Srbija. Više od 10.000 Srba danas je dostojanstvenim i veličanstvenim skupom kod krsta u Rudaru čitavom svetu pokazao da se zalaže za mir. Objavio je na svom Facebook nalogu direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković. Srpski narod još jednom je snagom zajedništva i jedinstva odgovorio na teror kom je izložen od strane Prištine i Albina Kurtija, poručio je Petković. Veličanstveni skup u Rudaru pokazao je još jednom snagu naroda koji je pogođen nepravdom i koji se bori za slobodu i mir, izjavio je prvi potpredsednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Ovaj skup je i jasan odgovor na sve pretnje i teror koji dolaze iz Prištine i njihovih pomagača i podstrekača. Srpski narod je pokazao nepokolebljivo jedinstvo sa državnim rukovodstvom Srbije i dao apsolutnu podršku predsjedniku Aleksandru Vučiću u borbi za zaštitu nacionalnih i državnih interesa Srbije, rekao je Dačić za Tanjug. Advokat Ljubomir Pantović izjavio je za Tanjug da je danas razgovarao telefonom sa uhapšenim Dejanom Pantićem,
koji mu je rekao da se nalazi u bazi kosovske policije blizu administrativne linije na Jarinju, da dobija terapiju, ali da mu nedostaje kontakt sa porodicom. Kako je rekao, on je prvi koji je uspeo da uspostavi kontakt sa Pantićem nakon 13 dana i dodao da je sa njim razgovarao oko 20 minuta. Sudija još nije odobrio kontakt sa porodicom, taj zahtev se još razmatra, ali se nadam da bi to moglo uskoro da bude, rekao je Pantović. Kako Pantović ukazuje, policijska baza u kojoj je Pantić zatočen je zapravo skup kontejnerskih smeštajnih jedinica i napominje da se njegov klijent nalazi u skučenom prostoru. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je da je Aljbin Kurti svetu obznanio svoje namere i vrednosti kada je rekao da barikade na severu Kosova treba da se uklone i po cenu žrtava. Kada govori o žrtvama, govori o životima Srba na Kosovu koji su na tim barikadama, a podsjetit ću da su na barikadama i žene i deca, stariji ljudi, prosvetni radnici koji sa barikada drže online nastavu za srednjoškolce. O tim potencijalnim žrtvama on priča, rekla je premijerka. Ona je izrazila zabrinutost zbog njegove izjave, ističući da se u njoj ogleda jasan stav Prištine da etnički treba očistiti Srbe sa Kosova. Ukoliko premijer institucije u Prištini Aljbin Kurti krene na barikade, to je put u lošem pravcu koji vodi u katastrofalan scenario, rekao je ministar odbrane Miloš Vučević i dodao da u tom slučaju Srbija neće čekati izbegličke kolone na Jarinju i Brnjaku i da svako ko tako misli ima pogrešnu pretpostavku. Ako krene Kurti na barikade, to je zaista put u lošem pravcu, to je put koji vodi u jedan loš, ne kažem, katastrofalni scenariju. Ne bih volao da vidim taj scenariju. Ne bih volao da vidim taj razvoj događaja. A ono što mogu kažem, a i to jeste odgovor na naše prvo pitanje, šta se crvena linija, pa nema novog bljeska i oluje. Nema marta 2004. To ako neko misli da mi na Jarinju i Brnjaku čekamo sa vodom i sendvičima izbegličke kolone, onda je to pogrešna pretpostavka ili pogrešno razmišljanje. A ne bih volao da vidim taj scenario i nadam se da nikom nije na pameti da proverava da li smo ozbiljni i odlučni. Potpredsednik Srpske liste Igor Simić izjavio je da je otpor tirani jedini način da Srbije ostanu i opstanu na svojim vekovnim ognjištima na Kosovu i poručio da Srbija do sada nije čula jasne izjave zapadnih međunarodnih predstavnika kada je Priština maltretirala i zlostavljala Srbe. Ono što je vrlo važno reći jeste da ključ za rešenje situacije u kojoj se trenutno nalazimo jeste u Prištini, u rukama onih koji šalju do zuba na oružane specijalce na goloruk narod, preteći Srbima na barikadama, kako će ih silom ukloniti i kako će biti žrtava, rekao je Simić za televiziju Pink. Ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Bocan Harčenko izjavio je da Srbija može da se osloni na Rusiju u pogledu situacije na Kosovu i istakao da će dve zemlje nastaviti da koordiniraju stavove po tom pitanju. Ruski diplomata je podsjetio na reči predsjednika Vladimira Putina da je stav Rusije po pitanju Kosova nepromenjen. Pozivamo na trajno obostrano prihvatljivo rešenje između Beograda i Prištine na osnovu međunarodnog prava i rezolucije 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, rekao je Bocan Harčenko. Misija EULEX saopštila je da pažljivo prati bezbednostnu situaciju na severu Kosova kroz pojačano prisustvo na terenu. Poljski pripadnici naše specijalizovane policijske jedinice i italijanski i litvanski pripadnici naše rezervne specijalizovane policijske jedinice i sastava evropskih žandarmerijskih snaga sprovode izviđačke patrole, uključujući i pešačke patrole u Severnoj Mitrovici i Zvečanu, naveo je EULEX na svom Facebook nalogu. Rat u Ukrajini, 302. dan, ponovo sirene za vazdušnu opasnost širom Ukrajine. Američki državni sekretar najavljuje novi paket vojne pomoći Kijevu, koji će uključivati transfer PVO sistema Patriot. Predsjednik Belorusije doneo odluku o proveri snaga za hitno reagovanje u slučaju upotrebe vojne sile protiv Republike. U Ukrajine ponovo su se čule sirene za vazdušnu opasnost. U sinoćnjem granatiranju hotela u Donjecku poginule su dve osobe. Ranjen je bivši direktor Roskosmosa Dimitrij Rogozin, ali je van životne opasnosti.
Ministar odbrane Rusije Sergej Šojgu utvrdi da su ukrajinske snage pretrpele ogromne gubitke i veliki deo njenog naoružanja i vojne opreme je uništen. Lanac snabdevanja oružjem je prekinut, a vojni potencijal Ukrajine se postepeno urušava, istakao je Šojgu na zasedanju kolegijuma Ruskog ministarstva. Ukrajinski predsjednik Volodomir Zelenski, koji se nalazi u Vašingtonu na svom prvom službenom putu od početka rata, izjavio je da je došao da zahvali američkom narodu, predsjedniku SAD-a i Kongresu na preko potrebnoj podršci. U oči njegovog dolaska, američki državni sekretar Antony Blinken najavio je dodatni paket vojne pomoći Kijevu vredan 1,85 milijardi dolara, koji uključuje transfer sistema protivvazdušne odbrane Patriot. Poseta Zelenskog Vašingtonu potvrdila američke planove da se bore protiv Rusije do posljednjeg Ukrajinca, saopštuje Kreml. Ono što se trenutno dešava u Ukrajini jeste opšta tragedija, ali to nije rezultat politike Rusije, već trećih strana, kaže Vladimir Putin, ističući da sukob nije mogao da se izbegne. Naglašava da će ruska interkontinentalna balistička raketa Sarmat, sposobna za izvođenje nuklearnih udara protiv Amerike, uskoro biti spremna za raspoređivanje. Predsjednik Belorusije Aleksandar Lukašenko izjavio je da je primetio da su susjedne zemlje spremne za moguću agresiju na njegovu zemlju, zbog čega je odlučio da izvrši proveru snaga za hitno reagovanje, prenosi TAS, pozivajući se na beloruske medije. Svesni smo ko postiče baš te susjede da stvaraju tenzije na našim granicama, rekao je Lukašenko. Predsjednik Belorusije je prethodno izjavio da će Minsk uspjeti da obuzda potencijalnog protivnika u slučaju upotrebe vojne sile protiv Republike. Pratite Dan televizije Most, u nastavku gledat ćete. Pri samom kraju ove godine u opštini Gračanica završeni su svi planirani radovi na uređenju putne infrastrukture. Učenici osnovne škole Veljko Dugočević u Ranilugu su jedni od retkih koji imaju priliku da sportske aktivnosti obavljaju u toploj sali. Vreme sutra umereno oblačno, povremeno sa sunčanim intervalima. Odbor za pomoć Kosovu i Metohiji iz Republike Srpske i ove godine obradovaće sa više od 1000 paketića za srpsku decu i mališane na Kosovu. Odbor će, zahvaljujući velikom dobrotvoru penzioneru iz Republike Srpske koji želi biti anoniman, uručiti 2000 evra za stipendije petoro dece od januara do aprila 2023. godine po 400 evra svakom detetu. U ime odbora Milorad Arlov uputio je podršku srpskom narodu i srpskoj deci na čitavom Kosovu uz želju da se ova teška situacija završi mirno i dogovorom. Mislim da je to u cilju svih, a posebno da obezbedimo miran život deci i svima koji žive na Kosovu. Pri samom kraju ove godine u opštini Gračanica završeni su svi planirani radovi na uređenju putne infrastrukture. Budžetsku 2022. godinu u opštini Gračanica obeležila su obimna ulaganja u putnu infrastrukturu. Asfaltirane su brojne ulice i sporedni putevi u dužini od nekoliko desetina do stotine metara. Uređivali su se parkinzi i prilazi do škola i preškolskih ustanova, kao i do pojedinih zdravstvenih ustanova gde je to bilo potrebno. Pri samom kraju fiskalne godine završeni su radovi i za Dom zdravlja u Donjoj Gušterici. Za ovakav asfalt i ovakav parking prostor sigurno bi nam pozavidele i mnogo ozbiljnije zdravstvene ustanove u centralnoj Srbiji. Mislim, ovo je jedan mali korak, ali naša saradnja je kontinuirana i mislim da će se nastaviti i u narednom periodu. Ukupno smo sa ovim Domom zdravlja Donja Gušterica, osnovnom školom Knez Lazar, istureno odeljenje i obdanište, izasfaltirali 1161 metar kvadratni, a vrednost za ovo asfaltiranje iznosi 10.935 evra. Još par ulica smo izasfaltirali juče i danas u Livađu i u Donjoj Gušterici i sa time završavamo asfaltiranje za ova četiri sela, odnosno za Livađe, Donju i Gornju Guštericu i Dobrotin. Naravno, sa time završavamo i ovu fiskalnu godinu. U opštini Gračanica ističu i da su završeni svi planirani projekti u ovoj oblasti koji su se u tekućoj godini realizovali po sloganom Asfalt do svake kuće. Učenici osnovne škole Veljko Dugočević u Ranilugu su jedni od retkih koji imaju priliku da sportske aktivnosti obavljaju u toploj sali. Osnovna škola Veljko Dugočević u Ranilugu posle više od 100 godina postojanja konačno je pre 3 godine dobila uređen i savremen objekat za sportske aktivnosti i fizičko vaspitanje. Nastavnik Ivan Kukalj kaže za našu televiziju
da posle 30 godina rada u školskoj ustanovi ova sportska sala je od velikog značaja i da konačno obavljaju nastavu fizičkog vaspitanja na način kako je to propisano zakonom. Što se tiče rekvizita, što se tiče prateće opreme, znači oprema baš opremljena sala je vrhunska. Znači imamo švedsku klupu, rip stolove, strunjače, stol za stoni tenis, sve. A koje su prednosti držanja časa napolju i unutra? Pa velika je razlika u prednosti držanja sala. U zimskom periodu znači čas, tako reći, i nije mogao da se održi. Jer smo u zimskom periodu časove držali u hodniku, u učionici i tako. A ovde baš držimo po planu i programu kako bi trebali časove da se drže. Učenici su zadovoljni što za fizičke aktivnosti imaju toplu salu, za razliku od drugih vršnjaka koji, bez obzira na vremenske prilike, treniraju vani. Koliko tebi znači ova sportska sala? Puno, puno. Ne očekivano zbog fudbala kada pada kiša, vrućina, bolje unutra nego napolje. Znači, omiljeni sport je fudbal. I tako je. Znači, jer imamo više opreme, bolje su nam uslovi ovde. I dobro nam je isto zime, zato što je na polju hladno i ovdje imamo bolje uslove. Sportska sala površine 630 kvadrata uz pomoć opštine Ranjelug izgrađena je 2019. godine, gde u njoj trenutno pohađa 230 osnovaca. Košarkaši Partizana gosti su tima Fenerbahče u utakmici 15. kola Euroleague. Duel sa vodećim timom u Istanbulu počinje u 18:45. Posle pobjede nad aktuelnim šampionom Euroleague Efesom u Štark Areni i FMP-om u ABA ligi, crno-beli žele da nastave pobjedničku seriju i na današnjem gostovanju. A košarkaši Crvene zvezde od 20 časova sastoju se sa timom Olimpijakosa u Atini. Crvena zvezda na gostovanje dolazi sa željom da nastavi seriju uspešnih mečeva koju je krunisala ubedljivom pobjedom nad Megom u prošlom duelu ABA ligi, ali trener Duško Ivanović ima problema sa sastavom tima. Krajem radne nedelje na jugozapadu i jugu Srbije slab do umeren mraz i lokalna pojava magle. Tokom dana malo i umereno oblačno sa sunčanim intervalima. Najniža temperatura od minus 5 do 6, a najviša od 7 do 15 stepeni. U petak tokom dana malo i umereno oblačno sa sunčanim intervalima. Vetar slab do umeren, južni i jugozapadni, a na istoku Srbije zapadni. Najniža temperatura od minus 5 do 6, a najviša od 7 do 15 stepeni. U subotu ujutru samo na jugu Srbije slab mraz, tokom dana umereno do potpuno oblačno u severnoj, centralnoj i istočnoj Srbiji ponegde sa slabom kišom. Vetar slab, na istoku i umeren, zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od minus 2 do 7, a najviša od 9 do 15 stepeni. U nedelju malo i umereno oblačno u centralnim i južnim predelima sa sunčanim periodima. Vetar slab promenljiv, najniža temperatura od 1 do 8, a najviša od 11 do 16 stepeni. Očekivane biometeorološke prilike uticaće relativno povoljno na većinu hroničnih bolesnika. Izvestan oprez se savjetuje osobama sa srčanim i respiratornim tegobama. Moguće su blage meteoropatske reakcije u vidu umora. Još jednom da se podsjetimo koje su to vesti obeležile današnji dan. Srbi na severu Kosova 13. dan protestuju na barikadama. Kod Krsta u Rudaru danas održa najveći protest Srba do sada. Srbi ne traže mnogo, samo ono što pripada svim civilizovanim ljudima u Evropi, rekao predsjednik Aleksandar Vučić. Ako Kurti krene na barikade, to je put u lošem pravcu, kaže ministar odbrane Miloš Vučević. Srbija može da se osloni na Rusiju u pogledu situacije na Kosovu, rekao ruski ambasador u Srbiji Aleksandar Bocan Harčenko. Vreme sutra umereno oblačno, povremeno sa sunčanim intervalima. Poštovani gledaoci, pratili ste dan televizije Most. Hvala na pažnji i doviđenja.